Dobar dan, poštovani slušalci, dobro došli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi prenosimo vam intervju koji je dala Marija Kvaternik, supruga Eugena Dide Kvaternika, 1997. godine. Za one koji ne znaju, Eugen Dido Kvaternik je bio jedan od najistaknutijih ljudi ustaškog pokreta, jedan od organizatora atentata na kralja Aleksandra Karađorđevića u Marseju, bio je na čelu ustaške obaveštajne službe, sin Slavka Kvaternika, međutim, negde sredinom rata, najverovatnije 1942. godine, se došao u sukob s Antom Pavelićem i odlazio u emigraciju, iz nje se nikad nije vratio, a nastradao je 1962. godine. Kako je gospođo Kvaternik tekao vaš životni put do poznanstva i braka sa Eugenom Didom Kvaternikom? Rođena sam 1917. godine u Udbini, a u Zagreb smo majka, ja i moja dva brata preselili kad sam imala 5 godina. Otac je naime bio nameštenik finansijske direkcije, pa smo došli k njemu u Zagreb. Pučku sam školu završila na Kaptolu, a četvorogodišnju građansku školu kod časnih sestara u Samostanskoj ulici. Potom sam završila četvorogodišnju trgovačku akademiju. Školski je sustav u toj akademiji zorno pokazivao u kakvom je položaju hrvatski narod. Skoro sve su knjige bile na ćirilici, a uz par izuzetaka svi su profesori bili Srbi. Ravnateljem akademije bio je zloglasni Ljubomir Hačić. Trgovačku sam akademiju završila 1936. godine, te sam se zaposlila u osiguravajućoj zadruzi Croatia, gde sam radila do uspostave NDH. Kako je u nacionalnom pogledu disala tadašnja hrvatska mladež? Jesu li se već tada osjećale razlike između Mačekovih i Pavelićevih pristalica, odnosno između reformista i revolucionara separatista? Mladež je disala hrvatski, ali mi tada nismo osjećali nikakvih razlika između vojstva u domovini i onoga u inozemstvu. U svakom slučaju, osim nešto komunista koji su bili jugoslovenske, odnosno internacionalističke orijentacije, svi smo ostali bili hrvatski nacionalisti i želili smo neovisnu hrvatsku državu. Odmah po uspostavi NDH zaposlili ste se u državnoj službi. Prednost pri zapošljavanju u novoj hrvatskoj državi imali su hrvatski nacionalisti, to jest oni koji su od pre bili poznati po svom hrvatskom delovanju. Već u maju počela sam raditi u predsjedništvu vlade na Markovu trgu. Uskoro sam, uz posjedovanje Lojzika Ivankovića, prešla u osobni ured koji je u Dežalićevoj ulici vodio ustaša povratnik Vlado Singer. Sa mnom su radile još dve sestre Bišćan, Margarita Mažuran i Vera Stipitić. Sve su, nažalost, 1945. izgubile glavu jer su poverovale poglavniku da se ne treba povlačiti, budući će se on uskoro vratiti. Koja je bila svrha osobnog ureda? Kakav je utisak na vas ostavio Singer? Vlado Singer je bio Židov i izraziti hrvatski rodoljub. Bio je neobično inteligentan i sposoban, pa ga je državni poglavar stavio na odgovorno mjesto šefa osobnog ureda. Singer je bio neobično pošten. Možda najviše govori podatak da je odbio bilo kakve povlastice, kuću, čak i stan. Živio je kao postanar. Bio je na čelu osobnog ureda koji je izdavao potvrde o hrvatstvu. Ne da kako potvrde o pripadnosti hrvatskom narodu ili ustaškom pokretu, nego o hrvatskom političkom uvjerenju. One su bile pretpostavkom zapošljavanja u državnoj službi. Tamo su se mogli zaposliti samo osobe za koje bi osobni ured potvrdio da se nisu okaljale o čast hrvatskog naroda i da se nisu suprotstavljale hrvatskoj borbi za uspostavu neovisne države. No, sam se Singer prvi razočarao u poglavnika. Prvi je postao svjestan da je ovaj previše popušta Talijanima i da na taj način šteti hrvatskim nacionalnim interesima. Zbog toga je Singer došao u nemilost i kasnije zaglavio Jasenovcu, te su ga umorili Luburićevi ljudi. Didu ste Kvaternika upoznali već 1941. godine. Na Markovu je trgu preko puta predsjedništva vlade bio ured Eugena Kvaternika.
U ljeto 1941. upoznao se njegov pomoćnik Viljko Pečnikar, kojega sam dobro poznavala. Dido je i ja vjenčali smo se 10. januara 1942. godine u crkvi Svetog Marka. Kumovi su nam bili Erih Lisak i Ivan Šarić. Na Tuškancu smo s vojskovođom Slavkom Kvaternikom, Didinim ocem, stanovali sasvim kratko, onda smo preselili u iznajmljen stan na Jabukovac broj 7. Živjeli smo na prvome katu, ispod nas je stanovao Erih Lisak. Najamninu je plaćao grada, moram napomenuti da je Dido iz načelnih razloga odbio predlog da preseli u neku od oduzetih židovskih vila na Tuškancu. O tome kakav je bio Dido govori podatak da me moja pokojna majka molila da se kod njega zauzmem za svog brata Milana, ustaškog nadporučnika koji se bori u Bosni. Milan se sam nije hteo koristiti time što mu je zet jedan od najmoćnijih ljudi u državi. Možda vam se čini teško to shvatiti, ali ti ljudi su bili idealisti. Njima je Hrvatska bila preča od osobnih probitaka. Majka je, kao i svaka majka, bila zabrinuta, pa je zatražila moju pomoć. Jako nerado obratila sam se Didi. On je predlog odbio rekavši da neće posredovati, odnosno učiniti nešto zbog čega bi mu tko god mogao prebaciti da pogoduje svojoj rodbini. Moj brat Milan Cvitković poginuo je u Bosni braneći Hrvatsku državu. Uprko sude i za jednog od najuticajnijih državnih dužnosnika nastavili ste raditi u državnoj službi. Ne. Odmah po udaji prestala sam raditi. Zapravo sve do iza Didine tragične smrti nisam više radila jer sam se posvetila ovo po obitelji. Već u oktobru 1942. rodio nam se prvi sin Slavko, profesor političkih nauka na tri argentinska fakulteta kasnije i jedan od gostujućih profesora na Berlinskom univerzitetu. U jesen 1942. godine demisionirao je vojskovođa Slavko Kvaternik, a vaš je muž smenjen. Koji su prema Didinim tvrdnjama bili razlozi njegovog sukoba sa Pavelićem? Možda ima zanimljivih pojedinosti koje Dido nije kasnije objavio u svojim člancima. Glavni razlog bilo različito gledanje na državnu politiku. Dido i vojskovođa bili su veoma kritični prema Pavelićevoj proitalijanskoj politici. Osim toga, Dido je bio odviše inteligentan i jak i kao osoba i kao dužnosnik, a da to poglavniku ne bi zasmetalo. On je bio spletkar i nije mogao trpiti da ga neko ugrožava. Narav doktora Pavelića i njegova režima najbolje oslikava jedna epizoda koju je Dido često pripovedao. Dok su njih dvojica nakon atentata u Marseju boravila u Torinskoj tamnici, a bili su tamo skoro 2 godine, Dido je predložio doktoru Paveliću da sada, kada imaju vremena, razrade plan budućeg ustrojstva države, polože temelja ključnim zakonima i sl. Da obojica smo pravnici, naša je dužnost voditi računa o budućnosti, rekao je Dido. Na to je poglavnik odgovorio, pusti to kakvi zakoni, kakav plan. Moj je hođa u Sandžaku bio i sudac i učitelj i lečnik, pa je sve funkcionisalo. Posebno je negativnu ulogu imala Pavelićeva supruga Mara, koja je podjarivala njegovu taštinu. Dido je ocenjivao da bi se dr. Pavelić u interesu očuvanja države možda čak i povukao s vlasti, te to mesto prepustio komu drugome, ali je gospođa Mara to prečila. Kako je već u proleće 1942. izjavio da će država nastavili se ista politika neminovno doživjeti slom, Dido je morao pasti. Kada se govori o Pavelićevu odnosu prema Italijanima, Didin će kritičari uzvratiti da se Dido dok je bio na vlasti držao popustljivo, pa čak je dao uhititi dalmatinske Hrvate koji su u Zagrebu demonstrirali protiv Italije. To je izmišljotina, istina je do duše da su neki mladići zbog tih prosvjeda bili uhićeni, ali to Dido nije učinio na svoju ruku. Italijanski je poslanik Rafaele Casertano odjurio Paveliću i protužio se zbog demonstracija. Dido je morao postupiti po poglavnikovu nalogu. Tada se zapravo i počeo distancirati od Pavelića. Oni koji brane dr. Pavelića tvrde da je smena Dida Kvaternika bila uslovljena između ostalog i težnjom da se ublaži nasilja, odnosno poboljšaju lična i stvarna sigurnost građana, jer se pokazalo da uz italijansko rovarenje
jačanje četništva i partizanstva, da pogoduju oštre represivne mere režima. Nasilja su naime stavljala se Didi na teret. I to su izmišljotine. Istina je da se Didi prebacuje u zločinstva, pa i ona u sabirnim logorima. Zapravo, Dido na to nije imao uticaja. Pavelićeva desna ruka bili su Maks Luburić i Viktor Tomić. Oni su provodili represivnu politiku i zavijali nasilnički režim. Naloge su dobivali izravno od poglavnika. Dido na to nije imao utjecaja. On se što više zgražao kad su ga neki viši državni dužnosnici prekoravali zbog preblaga postupka protiv neprijateljima države. Didi su prebacivani druge grozote. Optuživao se da je kriv za smrt vlastite majke. Čak se tvrdilo kako i njegov otac, vojskovođa Slavko, izjavio da je Dido postao patološki tip i po tomu Pavelićev duhovni sin. Sve su to budalaštine bile upravljene da kompromitaciju Didine osobe. Kao što su jugoslovenski promičbenjaci izmišljenjem grozomornih priča htjeli kompromitovati vodeće hrvatske borce, a preko njih ideju neovisne hrvatske države, tako su ne samo Jugosloveni nego i neki Hrvati Didini neprijatelji izmišljali njegova tobož zlodela. Ovo za smrt Didine majke ide na dušu gospođe Mare Pavelić. Ona je, uverena sam, proširila tu priču. Sjećam se naime kad je kod nas u ured došao Vilko Pečnikar. Došavši k nama, rekao je: umrla je Didina majka. Jeste li čuli da se po gradu priča kako ju je Dido ubio? Tako je nastala ta ogavna kleveta. Svi smo se zgrozili, čuvši Pečnikarovu izjavu, jer nju je mogao smisliti samo zločinački, spletkarski um. A Pečnikar je, znate, k nama došao od gospođe Pavelić. Dido je inače bio dječački zaljubljen u svoju majku. Kad je ona 31. augusta 1941. umrla u Petrinji, tamo je bila Didina sestra Marija udata Pothof. Dido je bio u Zagrebu. Dobro se sjećam kako je na vijest o majčinoj smrti prozborio: sva sreća da je Becika, to jest Marija, bila tamo, jer bi se inače sumnjalo da ju je tko ubio. Sjećam se da ga je u Petrinju pratio Singer. Što se pak tiče tvrdnje stavljene u vojskovođina usta, dovoljno je reći da su odnosi oca i sina uvijek bili više nego dobri, i dok su bili na vlasti i kasnije kad su otišli u progonstvo. Do Didine je smjene došlo u septembru 1942. Ipak niste odmah otišli u emigraciju. Zašto ste se uopšte odlučili na taj korak? Dido je bio protivan odlazku u inostranstvo. On je bio dovoljno dugo u emigraciji, pa je znao kako je gorak emigrantski kruh. No, mi smo mjesecima strepili za goli život. Svaku su noć mogli doći Luburićevi ljudi, pokucati na vrata i smaknuti nas. Zbog toga smo se odlučili na odlazak u Slovačku. Ipak mjesecima nismo mogli dobiti njemačku prolaznu vizu. Pavelić je htio Didu imati kao taoca. Vjerojatno ga je kanio smaknuti. Onda je vojskovođa zatražio audijenciju kod poglavnika. Lupnuo je šakom u stol i rekao Paveliću: ja znam da si ti naložio njemačkom poslaniku Kašeu da Didi i njegove obitelji ne da vizu. Ali dok Dido ne dobije vizu, neće se ti ni mene osloboditi. Malo nakon toga, konačno su dobili vizu u februaru 1943. i otputovali u Slovačku. Dido se pre odlaska ipak još jednom sreo sa dr. Pavelićem. Pre polaska u Slovačku, Dido je zatražio audijenciju. Pavelić ga je primio. Bili su nazočni još i Lisak, Herenčić, Moškovi, Srevaci. Pred njima je Dido Pavelić ukazao sve što je imao kazati. Optužio ga je za popuštanje Italijanima i Nemcima i nagovijestio da će NDH propasti. Dodao je još i sljedeće: vi ste rekli da sam ja krivac za sve, sad mene više nema na vlasti, a imate partizane u Maksimiru. Pavelić je odgovorio: meni nisu opasni šumski, nego politički partizani. Vidjet ćemo, nastavio Dido, tko će ovdje sjediti za 3 godine, vi ili Tito. Svi su se nazočni složili s Pavelićevom opaskom da je Dido lud, a pokazalo se da nažalost bio u pravu. Kad je sišao s vlasti, Dido imao vremena i za razmišljanje o prošlosti. Verovatno je deo svojih sećanja i vama pripovedao. Šta je pričao o atentatu na Aleksandra Karađorđevića u Marseju? S obzirom da u tom atentatu postoji mnoštvo hipoteza, zanimljivo je čuti svedočenje onoga koji je odigrao najveću ulogu u njegovoj organizaciji. Dido mi je često pričao o atentatu. Poznato je da je on organizirao čitav pothvat i da je to učinio izvrsno.
iako je tada imao svega 24 godine. Dido je tečno i praktično bez naglaska govorio 5 jezika, a bio je sjajan organizator. Nema nikakve dvojbe da je atentat na Aleksandra Karađorđevića u političkom smislu čisto hrvatska stvar, dok je u organizacijskom pogledu on dijelom hrvatsko-makedonske suradnje. Nikakva Italija, Njemačka, Sovjetski savez. Masonerije, ne znam tko sve ne, nije imao prste u atentatu u Marseju. Valja međutim naglasiti da se preuveličava Pavelićev uloga. On se zapravo uplošio i pokolebao u posljednji trenutak, pa je Dido sam odlučio stvar izvesti do kraja. Svojevremeno mi je jedan predratni emigrant izjavio da je u Kraljevoj gardi bio jedan vojnik s položenom ustaškom zakletvom. Taj da je putovao s Aleksandrom i da je šta više znao za pripremu atentata, ali da je imao nalog ništa ne preduzimati na brodu. O tome mi ništa nije poznato. Iako je često pričao o atentatu, Dido to nije nikada spomenuo, pa ne vjerujem u vjerodostojnost takve tvrdnje. Ima pisaca koji iz navodno spornog identiteta Lijepe plavojke konstruišu priču o tome da je iz atentata zapravo stajala Hitlerova Njemačka. Je li Dido kad spominjao Lijepu plavojku? Jest, nikad međutim na način iz koga bi se moglo odvojiti o njenom identitetu. Reč je o Stani godini. U jednom je senzacionalističkom nedeljniku koji su međuvremenu ugasio pre nekoliko mjeseci jedan jugoslovenski publicista utvrdio kako je odmah nakon što je prva hrvatska vlada položila zakletvu odlučeno da se uspostave dodiri s komunističkom partijom. Ključnu ulogu u privoljavanju komunista na saradnju s NDH, time i na stvaranje pretpostavke za priznanje NDH od strane SSSR-a, da su imali Mladen Lorković i Dido Kvaternik. Kao dokaz toj tvrdnji objavljen je faksimil stranice Didina dnevnika. Je li vaš pokojni muž vodio dnevnik? Ne, dnevnik nije vodio, o tome nema dvojbe. Moguće je da je reč o njegovim radnim zabeleškama, ali o tome ne znam ništa. Voljela bih vidjeti taj faksimil, kako bih usporedila rukopis. Reč je o tekstu objavljenom 96. 7. u nedeljniku Ekskluziv, a objavljen je isti faksimil u Globusu, kada je preminuo Josip Kopinić. Zahvaljujući, dok ste živjeli u Slovačkoj, Dido se nije u potpunosti povukao iz političkog života. Nakon kraćeg boravka u Bratislavi, Dido, ja, mali Slavko i moja majka preselili smo u Slijač, mesto u središnjoj Slovačkoj, gdje nam je slovačka vlada dala stan na uporabu. Dido je s pozornošću pratio vijesti iz domovine, a često je odlazio hrvatskom poslaniku u Bratislavi Blažu Lorkoviću. Nije propuštao dolazak kog više hrvatskog dužnosnika u Bratislavu, pa se tako sretao i sa doktorom Stjepom Perićem, ranije poslanikom u Rimu, a kasnije ministrom spoljnih poslova i potom poslanikom u Rumunjskoj, s bivšim ministrom pravosuđa doktorom Milovanom Žanićem i drugima. Kasnije su u Beču Dido sreo i sa Vančom Mihajlovim, s kojim smo prijateljovali u Zagrebu. Kako je Mihajlov za vrijeme boravka u Zagrebu prosuđivao Pavelićevu politiku? S kim se najviše druži od hrvatskih dužnosnika? Vančo i Mihajlov tijekom rata dulje vrijeme boravi u Zagrebu. Viđao se s poglavnikom, ali između njih nije bilo prisnoga prijateljstva. Dok se odnos između njega i Dide dade nazvati prijateljstvo. Često nas je posjećivao sa suprugom, a mi smo k njemu odlazili. Mihajlov je bio vrlo kritičan prema Pavelićevoj politici, a u sporu između Pavelića i Dide on je bio skloni Didi. I on je naime dijelio mišljenje kako Pavelić previše popušta Talijanima i Nemcima. Kako ste uopšte preživljavali u Slovačkoj? Je li Dido dobio kakvu novčanu pomoć iz Hrvatske? Novčanu pomoć nismo primili. Kad je smijenjen, Dido je dobio nekoliko plata u skladu sa tadašnjim propisima. To se da kako brzo potrošilo, tim prije što nam Slovaci osim stana nisu davali kakvu drugu potporu. Stoga se Dido jednom potužio dr. Periću koji je došao u toplice u Pještanjima nadomak Bratislave te Didi uzajmio nešto novca. Vrativši se u Zagreb, dr. Perić je otišao Paveliću. Uskoro smo dobili 5000 švicarskih franaka, a tada je to bilo dosta novca.
To je sve što smo dobili od hrvatskih vlasti, a živjeli smo prilično skromno. Godine 1944. 26. avgusta rodio nam se drugi sin Davor. On je bio kardiolog u Americi. Dido je kasnije tvrdio kako je znao za pripreme takozvanog slučaja Lorković-Vokić, jer je on verovao u to da bi saveznici prihvatili NDH sa drugom vladom. On je u to bio uvjeren. Saveznici su imali računa prihvatiti neovisnu hrvatsku državu samo ako bi ona prešla na njihovu stranu. U tom bi slučaju oni odustali od zagovaranja obnove Jugoslavije, odbacili bi Titove partizane, pa čak i jugoslovensku izbegličku vladu. Dido je znao da se priprema prelazak na stranu saveznika, ali kad je doznao kako Lorković i Vokić kuju taj plan u savezu sa Pavelićem, otišao je Blažu Lorkoviću, Mladenovu bratu, te mu priopćio da prvim zrakoplovom odletio u Hrvatsku i odvrati Mladena od tog pokušaja. Nastavili kombinirati sa Pavelićem, rekao je Dido, Mladen će ostati bez glave. Tako se nažalost i dogodilo. Iz Slovačke ste kasnije pred Crvenom armijom povukli u Austriju. Došli smo najprije u Semmering, gdje se otprije nalazio vojskovođa. Tamo je došla i gospođa Pavelić. Zanimljivo je da se u njezinoj pratnji nalazila supruga liječnika dr. Mile Budaka, Pavelićevog osobnog liječnika. To da kako nije dr. Mile Budak odvjetnik, književnik, ministar i doglavnik, čija je žena Ivka ranije umrla. Dakle, žena liječnika Budaka dopratila je gospođu Maru Pavelića, potom se vratila u Zagreb. Tamo je sa svojim mužem dočekala partizane. Ništa im se nije dogodilo, što znači da su od prije bili povezani sa šumom. Eto i to govori o poglavniku. Odbacio je Didu, Singera i mnoge druge, a uza se je trpio partizanske agente. Kako su Rusi nadirali, tako smo se povlačili. Iz Semmeringa smo se povukli u Bad Gastein, kod Salzburga, mjesto gdje su se sklonili mnogi uglednici. S obzirom da je Dido bio previše poznat, kad je taj dio Austrije zauzela američka vojska, krivotvorenim se dokumentima zaputio u Innsbruck. Ja sam s majkom i dvoje djece ostalo u Bad Gasteinu, gdje sam se svakodnevno morala javljati američkim okupacijskim vlastima. Godinu dana nisam znala gdje mi je muž. Dok su ga savezničke vlasti u dosluku s jugoslovenskim partizanima posvuda tražile, Dido se uz pomoć Franjevaca iz Innsbrucka prebacio u Bolzano. Tamo se pokušavao skloniti. Uskoro je bilo pooštrenje prigodom blagdana Majke Božje Vajzenštajske. Dido se išao pomoliti Bogu. Među brojnim je hodočasnicima pogledom tražio nekog ko bi mu mogao pomoći. Pogled mu je pao na jednog škiljavca koji mu se činio dobroćudni. Obratio mu se kažeći da je Nemac i da moli pomoć. Ovaj ga je odveo k svojoj obitelji, bili su to južnotirolski Nijemci. Preko njih mi je Dido poslao poruku da dođem k njemu, ali sam odbila odmah poslušati njegov zahtjev, jer sam znala da sam pod paskom. Čekala sam prikladan trenutak. On je došao u velikom tjednu iduće godine. Obitelj vojskovođenih prijatelja odvela je moju mamu i Davora k sebi u Zelam Si, a ja sam se s malim Slavkom zaputila u pretrpanom posljednjem vlaku u ponoć. Moji su me čekali u Zelam Siju. Dodali su mi da Davora kroz prozor, a majka se uspjela ukrcati na vlak. Tako smo došli do Franjevaca u Innsbrucku, onda smo uz pomoć plaćenih vodiča odmah nakon Uskrsa prešli preko Alpa i došli u Bolzano. Djecu sam ostavila s majkom i otišla u Rim, gdje je Dido već ranije otišao. Vojskovođa Slavko Kvaternik je izručen, a vi ste započeli s pripremama za odlazak preko okeana. Još dok smo bili u Bad Gajštajnu, Dido je nagovarao svog oca da s njim krene u Italiju. Vojskovođa je to odbio, rekavši da on nije ništa kriv, da nije nikome zlo učinio i da nema razloga bježati. Tata dragi, zar ti misliš da će ovi pitati o krivici? Bio je uporan Dido. Nu, uzalud. Vojskovođa je odlučio ostati. Kojom srećom da nije, bačen je u logor izručen partizanima. Ni za grob mu se ne zna. Mi smo se, rekao, nakon svih putovanja našli u Italiji. Uz pomoć mnogopoštovanog oca Dominika Mandića, Dido je kao i toliki drugi Hrvati dobio krivotvorene dokumente na ime Mario Rigi. Uskoro mu je pošlo za rukom otići u Argentinu.
Mnogo poštovani otac Mandić je naime molio Evitu Peron, koja se nalazila u Rimu, da omogući Hrvatima koji su se sklanjali od jugoslovenskih komunističkih progonitelja smještaj u Argentini. Ona je prihvatila i tako su mnogi naši sunarodnjaci spasili glavu. Ja sam s majkom i djecom došao u Argentinu nekoliko mjeseci iza Dide. Opreza radi, živjeli smo odvojeno. Dido se odmah uz pomoć jednog celjskog Njemca, kojega je poznavao zahvaljujući tome što je obitelj Kvaternik imala imanje u Celju, zaposlio kod jednog nemačkog industrijalca. Mi smo stanovali u ulici Monte, u kući koju su naši Franjevci kupili za smeštaj hrvatskih useljenika u Argentinu. Uskoro se Dido samostalio, otvorivši s jednim Slovencem mali pogon za proizvodnju traktorskih prikolica. Međutim, 1962. godine se dogodila tragedija u kojoj su poginuli vaš suprug i vašog ćija Olga. Događaj se najčešće naziva neobičnim i nerazjašnjenim automobilskom nesrećom. U Argentini smo živjeli prilično povučeno. Dobar dio našeg iseljeništva nije nas prihvaćao zbog Didinih kritičnih ocjena prema Paveliću i njegovoj politici. Naše najmlađe dijete, kći Olga, rodila se 2. aprila 51. Bila je neobično lijepa i inteligentna. No kako je teško podnosila vlagu i vrućinu Buenos Airesa, često bismo vikendom išli u brda. Dido je u tu svrhu podigao zajam i kupio neki terenski automobil. Zvao se Estian Sierra i bio je poznat kao loš auto. Bila sam zbog toga ljuta na njega, novca za bolje auto nismo imali. I tako put na ljetovanje u Kordovu pretvorio se u tragediju. Tijekom vožnje volan je ispao iz osovine. Čitava je obitelj bila u automobilu, a Dido i naša mala Olga ostali su na mjestu mrtvi. Ja sam često pomišljala da se radilo o atentatu, poduzetom ili iz političkih ili iz poslovnih razloga. Ipak najsklonija sam pomisliti da je riječ o nesretnom slučaju. Taj tip automobila bio nevjerovatno loš. Spor između Dide Kvaternika i Ante Pavelića zaoštrio se objavljivanjem Didinih članaka u hrvatskoj reviji, u kojima se on žestoko obračunava sa dr. Pavelićem i njegovom politikom, optužujući ga još ranije u emigraciji da je sklopio sporazum o prepuštanju dela Dalmacije Italiji. Didi se prebacuje tendencioznost budući da do danas nije objavljen dokument iz kojeg bi proizilazila kakva prethodna Pavelićeva obaveza prema Mussolini. Dido je još u Slovačkoj napisao manju raspravu o rimskim ugovorima, ali se ona izgubila. Niz njegovih članaka u hrvatskoj reviji izazvao je buru. Pavelićevi branitelji mogu tvrditi što ih je volja. Međutim, po plodovima njihovim prepoznajemo prave i lažne proroke. Tragičan poraz NDH potvrđuje da je Pavelić vodio promašenu politiku. I bez obzira na dokumente, previše je popuštao Italijanima, kasnije Njemcima. Za takvu politiku nema opravdanja. Ti su članci 1995. objavljeni u domovini, skupljeni u knjigu. Knjiga je doživjela veliki publicitet, a izvaci iz nje preneseni su u nekoliko dnevnih novina. Didini protivnici tvrde da joj je dan veliki publicitet samo zbog toga što i danas su modi kritizirati dr. Pavelića i NDH. Ne verujem da će se naći itko koji će utvrditi da je Dido pisao loše. I oni koji ga nikako nisu mogli smisliti, priznavali su mu inteligenciju, naobrazbu te veliki publicistički i polemički dar. Knjiga je tiskana u 2000 primjeraka i svi su rasprodani. Veliki publicitet nije dobila zbog tobožnje tendencioznosti, nego zbog toga što mnoge osobe prikazuju drugačijem svetlu, što se nakon toliko nekritičnih hvala u prilog dr. Paveliću prvi put čuje drugo, posve različito zvono. Duboko vjerujem da su prosudbe moga pokojnog supruga pravilne, a vrijeme i povijest će to u ostalom i potvrditi. Kad smo već kod knjige, spomenimo i to da njezinu priređivaču, poznatom hrvatskom povjesniku dr. Jeri Jarebu, prebacuju kako je knjigu priredio neobjektivno i protivno dobrim znanstvenim običajima. Kako to mislite? Pa eto, tvrdi se da je knjigu uvrstio jednu prilično beznačajnu repliku bivšeg Mačekovog tajnika dr. Branka Pešalja, a propustio makar u podrobnoj belešci priopćiti čitatelju kako je na Didine članke vrlo oštro i negatorski odgovorilo niz pisaca u emigraciji, među kojima su Marko Sinovči, dr. Vjekoslav Rančić i drugi.
A tko tu spori da je dr. Jare vrstan povjesnik? Zar je knjiga neobjektivno prirađena samo zato što su unutra ne spominju Sinovčićevi i Vrančićevi tekstovi? Što njih dvojica znaju? Što oni uopće mogu znati o događajima u kojima nisu sudjelovali? Moj dido bio studionikom ti događaj i nitko osim samog dr. Pavelića o njima ne može pouzdanije svjedočiti. Pavelić je umro, ne rekavši zapravo ni riječ, zar i to dovoljno ne govori? Kad smo već kod knjiga i uspomena, u Hrvatskoj je upravo štampana knjiga navodnih uspomena vojskovođe Slavka Kvaternika. Jeste li ju čitali? Ne, nisam još vidjela tu knjigu, pa o njoj ne mogu govoriti. Jedino što mogu reći jeste to da vojskovođa nije pisao memoare. Ako se pak radi o onomu što je pisao ili morao pisati u jugoslovenskoj komunističkoj tamnici, onda se to ne može nazvati memoarima. Sa samokresom uperenim u sljepoočnicu čovjek ne piše ono što misli i osjeća, ne piše vlastite uspomene. No, rekoh, ne znam u čemu se radi. Recite nam na kraju, gospođo Kvaternik, kako ste se odlučili na povratak u domovinu? Hoće li se možda vratiti i vaši sinovi? Šta je sa imovinom obitelji Kvaternik? Ja sam se vratila, iako je pitanje hoću li ovdje ostati. Sama sam. Majka mi je umrla u Argentini, sinovi imaju svoje obitelji i svoju već odraslu djecu. Jedan je oženjen Njemicom, a drugi Argentinkom. Oni su uspješni ljudi, izgradili su svoje karijere i ne vjerujem da će ikada doći živjeti u Hrvatsku. Ne sudjeluju ni u društvenom životu hrvatskog iseljeništva, iako ih dakako zanima sve što je u svezi s Hrvatskom. Što se imovine obitelji Kvaternik tiče, ja ne kanim tražiti da mi se nešto vrati. Našu su oduzetu kuću u Petrinji i četnici onako uništili. Ako bi se pak moji sinovi odlučili nešto tražiti i ako bi nešto dobili natrag, volio bih da se na našemu imanju sagradi dom za djecu poginulih hrvatskih branitelja. Toliko za sada. Nadam se da vam je epizoda bila interesantna. Pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!